Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila je odluku o plasiranju 50 miliona konvertibilnih maraka za zapošljavanje na području federacije. Ukupan iznos raspoređuje se po kantonima, u zavisnosti od broja nezaposlenih osoba i njihovog učešća u ukupnom broju nezaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine. O sredstvima za Tuzlanski kanton, Nermin Hodžić, ministar razvoja i poduzetništva. Dodijeljeno je Tuzlanskom kantonu 14 miliona 65 hiljada. Ova sredstva će biti iskorištena za prvo zapošljavanje, odnosno zapošljavanje lica od 15 do 30 godina starosti. U osnovnom zanimanju, znači u zanimanju za koje su se primarno školovali. Sredstva su predviđena i za osobu koja se samo zapošljava u životnoj dobi od 18 ili više godina, vodi se u evidenciji nadležnog organa za zapošljavanje kao nezaposlena neprekidno duže od 30 dana i koja bi koristila subvenciju kako bi radila samo za sebe. O izdvajanju sredstava vlade iz budžeta Tuzlanskog kantona za 2016. godinu ministar Hodžić kaže. Vlada Tuzlanskog kantona je u budžetu za 2016. godinu planirala kapitalne izdatke za obrazovanje, za zdravstvo, za infrastrukturne projekte na aerodromu Tuzla, kao i za dodatne infrastrukturne projekte kada je u pitanju pravosuđe i policija, odnosno sigurnost naših građana na našem kantonu. Također planirali smo i u budžetu Tuzlanskog kantona 2 miliona maraka za zapošljavanje teško zapošljivih kategorija, to su kategorije preko 40 godina i kategorije invalidnih lica. Federalno ministarstvo razvoja poduzetništva i obrta će naknadno utvrditi uslove za apliciranje na program prvog zapošljavanja i samozapošljavanja. Građani će o tome, kao i o rokovima za prijavljivanje i potrebnoj dokumentaciji, biti blagovremeno obaviješteni.